način na koji su početi radovi, ni termin koji je sličan terminu počinje renoviranja zgrade, što je potpuno okej, ali zbog buke i svega što treba da se izvode, tako da ima puno, po meni, stvari koje mogu se dovesti u logičnu vezu. I to je to. Ovo je moj stav na koji imam pravo. Organizovani kriminal inače funkcioniše tako što ima involvirane ljude svugdje, u svim institucijama. Premijer propušta istaći postoji li odgovornost nekih drugih organa za sve ono što se dešavalo u periodu izgradnje tunela i ko je trebao prepoznati te aktivnosti. Također bi trebao prepoznati da se zaposleni u instituciji koji su otkrili šta se desilo, i to nakon izvršenog uviđaja, targetiraju kao saučesnici izvršilaca i iz svega toga zaključuje o postojanju odgovornosti predstavnika institucije koja upravo snosi posljedice propusta drugih državnih organa. Ovo jeste neka vrsta napada na naš sistem i državu i upravo nešto što smo mi najavljivali u prethodnom periodu da može da se desi, a to je da neki ljudi koji se pominju već duži vremenski period kao negdje nosioci buduće vlasti imaju određene vrste sa kriminalnim strukturama. Za njega su najsumnjiviji nosioci buduće vlasti koje u svom već prepoznatljivom maniru povezuje s kriminalnim strukturama, naravno bez podataka i dokaza, koristeći maglovitu frazu neki ljudi imaju određene vrste veza. Umjesto ovakve zloupotrebe službe i funkcije te korištenja jednog veoma važnog sigurnosnog događaja za političko etiketiranje, bilo bi bolje da ministar odgovori na pitanja koja interesuju građane. Nosioci izvršne vlasti su saglasni da je prokopavanje tunela dobro organizovana akcija na kojoj se radilo mjesecima. Međutim, dok pozivaju na odgovornost, niko nije odgovorio na pitanje kako je moguće da je u centru Podgorice neko mjesecima kopao tunel, a da za to niko nije znao.